U posljednjih 6 dana u opštoj bolnici Pirot hospitalizovano je na dnevnom nivou oko 85 pacijenata, izjavio je direktorove ustanove dr. Goran Petrović. Dodaje da je broj prijema i otpusta na dnevnom nivou skoro identičan. Trenutno je u najtežem stanju 6 pacijenata. Bolesnici sa srednje teškom kliničkom slikom su na kiseoničkoj potpori. Na virus korona pozitivno je oko 50 zaposlenih u ovoj ustanovi. 44 zdravstvena radnika trenutno imamo pozitivna i 10 nemedicinska radnika. Imamo i radnike koji su još uvijek na produženom bolovanju zbog zdravstvenog stanja. Nadamo se da će sada krajem mjeseca od strane zabranih lekara neki biti vraćeni na svoje redovne radne obaveze. Ima neophodne opreme za rad, antibiotika i drugih sredstava neophodnih za lečenje COVID pozitivnih pacijenata, kaže Petrović. Nedostaju niskomolekularni heparini i fraksiparini. Postoje periodični na dnevnom nivou nestašice pojedinih lekova, pre svega niskomolekularnih lekova, heparina, fraksiparina i takvih sličnih grupe lekova. Zbog dobavljača, to je centralizowana javna nabavka, nešto na što opšta bolnica ne može da utiče, ali imamo ugovoren dovoljan broj, očekujemo da će se isporuke urediti i da će biti ažurne svakodnevno kako pacijenti ne bi trpeli. Što se tiče ostalih grupa lekova, antibiotika, kortikopreparata, potporne terapije, infuzione terapije, toga trenutno imamo dovoljno. Sanitetski potrošni materijal također imamo dovoljno i nadam se da ćemo uspjeti da izdržimo ovaj nalet koji je pred nama i da sa što manje problema i sa što manje posljedica i po pacijente i po osoblje prođemo ovaj treći talas korone. Petrović kaže da je napravljena dobra reorganizacija posla. U svakoj COVID jedinici ciklično dežuraju medicinske ekipe. Trenutno imamo 6 COVID jedinica, od toga 5 na četvrtom spratu i 1 na trećem spratu. Svaku COVID jedinicu pokrivaju po 2 lekara i po 8 sestara. Na taj način ljudi, zdravstveni radnici rade u smenama 12 sati dnevno, 12 noćno, 2 dana odmora. U slučaju smanjenog broja pacijenata, radnici se smanjuju i idu na odmor, a radnici koji nisu još ušli u crvenu zonu po potrebi biće uključivani jer je raspored napravljen za 150 plus 50 kreveta u opštoj bolnici Pirot koliko je nama Ministarstvo zdravlja opredelilo. Do 25. novembra svi pacijenti sa težom kliničkom slikom iz opšte bolnice Pirot lečenje su nastavili u kliničkom centru Niš. Od trenutka ulaska u COVID sistem do danas samo jedan pacijent je lečenje nastavio u Nišu, kaže Petrović, zbog, iako je COVID pozitivan, prirode bolesti.